svi čekali godinu dana. Finale međunarodnog tradicionalnog turnira u uličnom basketu na Palama. Gledali smo sjajan basket prethodna tri dana. I danas naravno samo oni najbolji imali su priliku da dođu do ovde. Najjači su ostali i ostali, a vidjet ćemo koja ekipa će osvojiti 1000 evra, koja ekipa će ići u Beograd na Challenger i koja ekipa će postati šampion. U velikom finalu sastaju se ekipe Golden Hands i Autokuća Sekulić. Za Sekulić nastupaju Dušan Samardžić, Dragan Marić, Nemanja Žigon, Vuk Živanović. Ajmo veliki aplauz za naše goste. Domaća ekipa Golden Hands! Uuuu! U svojom maču domaćoj publici Miroslav Korač Kova! Darko Rističević! Miroslav Milibar! I Nikola Kulidović! Velike aplauze ove ekipe! Za nekih 20 minuta saznat ćemo ko će biti šampion u budućem turniru u basketu. Sve je spremno za početak velikog finala. Prvi napad, domaća ekipa Golden Hands. Thank you.
Yeah.
Šesti faul za Zlatko Ruke. Slobodno bacanje za Autokuće Sekulić. Thank you.
za autokuću Sekulić. Sekundi, 3,
Idemo. Minut i 10 do kraja basketa, 5 sekundi. Rezultat izjednačen 18-18, ušlo je posljednji minut meča. 5 sekundi za kraju. 7 prekršaj za Ante Kuću Sakinić. Idemo na tajno. Tako velika finala, žurka na terenu, svi smo pozvani. Yeah.